Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Hroniku okruga sa malim zakašnjenjem ovoga puta, ali opravdano s obzirom da ste bili u prilici da na našem programu pratite direktno prenos sa otvaranja Božićne škole 2019, a ujedno da vidite i ko su najbolji sportisti za prošlu godinu. O ovoj temi ćemo još govoriti večeras u Hronici. Biće tu još detalja iz privrede vezano za Tigar AD i pismo koje je zaposlenima uputio direktor ove kompanije. O novim mogućnostima za zapošljavanje tokom ove godine čućemo u rubrici Gost Hronike. Tu će biti Nenad Petrović iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, a sa njim je razgovarao kolega Borivoje Petrović. NALED je dodelio reformatorima godine priznanja na današnjoj konferenciji. Biće detalje i o tome. Raste broj obolelih od gripa, tako da ćemo morati još jednom da vas podsjetimo na mere prevencije i koja su to kretanja kada je pitanje epidemije gripa u Pirotskom okrugu. Set naravno iz obrazovanja i blok iz sporta. Znači, pomenuli smo da su večeras ujedno prilikom otvaranja Božićne škole proglašeni i najbolji sportisti za prethodnu godinu, a na sinoćnoj svečanosti proglašeni su i najbolji sportisti radnici. Tako da, eto, to su neki od razloga da ostanete uz naš program, a na početku da se podsjetimo i vesti dana. Generalni direktor Tigra AD Vladimir Ilić povodom neusvajanja novog UPPR-a uverava zaposlene da nema mesta bojazni. Ove godine grad Pirot izdvaja 19 miliona dinara za programe zapošljavanja. Danas počinje Božićna škola 2019. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Povodom neusvajanja novog unapred pripremljenog plana reorganizacije, radnicima Tigra AD obratio se generalni direktor Vladimir Ilić. Zaposlene uverava da nema mesta bojazni za budućnost Tigra, njihovih radnih mesta i egzistencije. On u pismu podsjeća i da se reprogram nasleđenih dugovanja završio neuspešno jer nije glasala banka sa samo 3,78% udela u ukupnom dugu Tigra. Neusvajanje UPPR-a završilo se neuspešno u periodu kada je Tigar počeo sa stabilnim poslovanjem, kaže Ilić. Navodi da je kraj godine završen sa povećanom realizacijom od 22%, povećanim izvozom obuće od 35% i da fabrika Tehnička guma beleži pozitivno poslovanje. Dalje navodi da su poslovi za ovu godinu ugovoreni, da je proizvodnja stabilna, a plate obezbeđene. Rukovodstvo Tigra će preduzeti sve neophodne mere oko izrade novog reprograma dugovanja za koji se, kako se ističe, ima puno razumevanje države, ali ne i domaćih banaka. Generalni direktor Tigra AD Vladimir Ilić u pismu navodi da se uz podršku države, grada Pirota i sindikata i njegovo lično i zalaganje zaposlenih nastavlja krupnim koracima u pravcu oporavka kompanije. Poštovani gledalci, dobroveče. U moje ime, vreme za gosta Hronike, Nenad Petrović iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Ja ću pročitati ovu funkciju da ne pogrešim. Savjetnik za ekonomski razvoj, član lokalnog saveta za zapošljavanje. Jasno vam je zašto čitam ovu funkciju. O tome govorimo u nastavku emisije. Brojni programi, zaista se grad Piro trudi da pomogne svima onima koji su bez posla. Nenade, dobrodošli u naš studio. Hvala, dobroveče vama i vašim gledocima. Znam da je i prethodnih godina bilo mnogo programa, da su izdvajena znatna sredstva. Ajde da krenemo od toga, ako se ne varam, u prošloj godini 19 miliona za različite programe, slično i sada. Tako je, mi unazad nekoliko godina realizujemo 3-4, zavisno od godine, zavisno od potreba koje se nameću u određene programe zapošljavanja. Prošle godine smo imali budžet od 19 miliona dinara.
Tada smo finansirali 4 mere iste priče. Ove godine imamo takođe ovaj budžet od 19 miliona dinara, s tim što postoji određena izmena, odnosno novina što se tiče mera. One mere koje su ostale, da tako kažem, na snazi kao i u prethodnim godinama, jesu program stručne prakse, program javnih radova i program dodele subvencije za samozapošljavanje. Novina u odnosu na prošlu godinu je da nemamo više program za teže zapošljiva lica, ali zato od ove godine uvodimo program obuke za deficitarna zanimanja na tržištu rada. Cilj nam je da sva ona zanimanja za kojima postoji potreba poslodavaca da se njima izađe u susret i da obučimo radnu snagu kako bi ih kasnije uposlili. Verujem da je ovo interesantno ljudima, pa da idemo korak po korak, najpre od stručne prakse, šta je tu potrebno, šta će se tu finansirati, kolika sredstva su u pitanju, ako ima tih podataka. Evo, ako ja bih napomenem da smo mi na početku godine vrlo brzo nakon usvajanja nacionalnog akcionog plana usvojili lokalni akcioni plan za zapošljavanje, odnosno za 2019. godinu. Ubrzo nakon toga smo i potpisali sporazum sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, a koji se odnosi na pružanje tehničke podrške s njihove strane po pitanju realizacije dva programa. Prvi program je program stručne prakse, drugi program je program javnih radova. Što se tiče stručne prakse, mi smo za stručnu praksu ove godine izdvojili 7,6 miliona dinara. To praktično znači da ćemo zaposliti, odnosno angažovati 30 volontera pripravnika. Od toga će biti 23 sa visokom stručnom spremom, 4 sa višom i 3 sa srednjom spremom. Ono što želim da napomenem i da objasnim svim gledocima, nezaposlenim licima, da se na ovaj program stručne prakse javljaju isključivo poslodavci. Tako da sva ona nezaposlena lica koja imaju interesovanja, želju da budu angažovana putem ovog programa, moraju kroz razgovor i dogovor sa poslodavcem da jednostavno ustanove da li postoji potreba kod poslodavca za određenim profilom zanimanja kakvi oni posjeduju, tako da ukoliko postoji, poslodavac je taj koji na kraju podnosi celokupnu dokumentaciju. Što se tiče same stručne prakse, poziv će biti objavljen 9. februara i on će biti otvoren narednih 30 dana. Sva nezaposlena lica koja nemaju nikakvog radnog iskustva mogu da se jave putem određenih poslodavaca i da konkurišu na ovaj program. Ono što bih želeo da napomenem, za razliku od nekih drugih programa i nacionalnih, ovdje ne postoje nikakve ograničenja. Svi poslodavci iz privatnog i javnog sektora mogu da konkurišu. Kada su javni radovi u pitanju, navikli smo prethodnih godina i uređenje kanala, mesne zajednice, udruženja građana, zaista svako mogao da konkuriše, kakva je sada situacija? Pa ja moram tu da napomenem da smo mi sa javnim radovima počeli još davne 2010. godine. Ja mislim da smo jedna od retkih lokalnih samouprava koja je samostalno realizovala ovu meru i to 10 ili 12 konkursa za redom. Čak smo u nekim godinama imali po 2-3 konkursa. Javni radovi su napravili veliku revoluciju u našim mesnim zajednicama, prvenstveno iz razloga što je tamo postojalo mnoštvo problema koje, nažalost, nije imao ko da rešava i zahvaljujući tome smo rekonstruisali brojne domove, napravili brojna igrališta, uredili brojne parkove, održavali seoska groblja, uredili deponije i tako dalje. Znači, mnogo toga je urađeno putem javnih radova. Mi smo unazad 4-5 godine, zahvaljujući tehničkoj podršci sa nacionalnom službom, uspjeli da ovu meru i dalje nastavimo da realizujemo, tako da se uz njihovu podršku ona nadalje realizuje. Ove godine ćemo za javne radove imati budžet od 6 miliona dinara. Plan je da kroz ovu meru angažujemo oko 70 nezaposlenih lica. Kažem, javni radovi su mera kratkoročnog tipa, oni traju određeni vremenski period, kod nas su predviđene da traju najduže 3 meseci i uglavnom je ova mera usredsređena za teže zapošljiva lica i lice stanju socijalne potrebe, tako da su oni i u skladu sa našim lokalnim akcionim planom prioritet što se tiče zapošljavanja putem ove mere. Kad je tu konkurs? Konkurs će biti objavljen za ovaj program 23. februara i trajeće 30 dana, tako da očekujemo tu negde da pri kraju aprila se i krene sa realizacijom javnih radova. Ova mera je nešto više u odnosu na prethodnu godinu. Prethodne godine smo imali nešto ispod 5 miliona dinara. Ove godine nam je uvećan budžet za ovu meru. Šta je dalje? Subvencije za zapošljavanje, odnosno samozapošljavanje. Tako je. Mi ovaj program što se tiče dodele subvencije za samozapošljavanje imamo već 4 ili 5 godina. Ono što je novina od prošle godine smo krenuli u proces sufinansiranja sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. To praktično znači da
smo prošle godine mi izdvojili 55% sredstava, oni su dodali njihovih 45% na našu sumu, imali smo uvećan budžet i dodelili smo nešto iznad 30 subvencija. Ove godine ćemo na naših 3 miliona koliko smo izdvojili, nadamo se u stvari da će nas podržati i da će iz budžeta Republike Srbije biti izdvojeno još 2,5 miliona dinara, tako da očekujemo da dodelimo 27 subvencija za otpočinjanje sobstvenog posla. Što se tiče ove mere, mogu dakle da konkurišu sva nezaposlena lica. Iznos subvencije je od 200.000 dinara upravo za sva nezaposlena lica, za viškove zaposlenih je 210 i 220 za invalidna lica. Jedini bitan uslov je da sva ova lica prođu obuku koju organizuje nacionalna služba, koja se organizuje za ljude koji žele da otpočnu sopstveni posao kako bi ih što lakše uveli u ovu priču. Ono što se tiče samog konkursa i objavljivanja javnog poziva jeste da će on vrlo verovatno oko polovinu godine biti objavljen, s obzirom da treba dosta vremena dok nacionalna služba odluči po našem zahtevu koji se tiče sufinansiranja, pa potom ide potpisivanje ugovora i tek onda realizacija. Tako da ćemo sa ovim pozivom tek krenuti verovatno juna ili jula meseca ove godine. I za kraj, u poslednje vreme smo se uverili koliko je profesionalna orijentacija bitna, u poslednje vreme moderan IT sektor, obuka za deficitarna zanimanja, jednostavno i nacionalna služba to prati, nije svejedno koja škola se završi, kakve imate kvalifikacije, ove obuke mogu da budu interesantne. Upravo tako. Ono što je činjenica je da mi na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje imamo određene profile zanimanja, ali jednostavno ta lica u suštini ne odgovaraju stvarnim potrebama poslodavaca. Novi su tehnološki procesi, sve to iziskuje obučenu radnu snagu, jednostavno ne mogu da odgovore na potrebe tih poslodavaca, pa pored toga što mi u saradnji sa HELP-om i Nacionalnom službom za zapošljavanje organizujemo već neke obuke, mi smo na zahtev privrede, slušajući prvenstveno njihove potrebe, ove godine ušli u tu priču sa željom da organizujemo obuke upravo za ona zanimanja koje su deficitirane na našem tržištu rada. Ono što smo mi ustanovili jeste da unazad 2 ili 3, pa možda i 4-5 godina nedostaju šivači, nedostaju krojači. To je ono što nama prvenstveno nedostaje, jer naša tekstilna industrija je u ekspanziji. Imamo sve veći broj tekstilnih firmi, međutim kvalitet radne snage je na nezadovoljavajućem nivou. Upravo zbog toga sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot, kompanijom EMI Roljo i tehničkom školom Pirot ući ćemo u zajednički poduhvat ovih dana nakon potpisivanja ugovora i krenut će obuka za 30 polaznika. To je prvi krug obuka. Nadamo se da ćemo do kraja organizovati još 2 obuke. Ukoliko do toga ne dođe, preusmerit ćemo sredstva ka onim poslodavcima koji iskažu potrebu u toku godine za određenim profilom zanimanja. Kolika sredstva su tu planirana? Sredstva za ovu meru iznose 2,4 miliona dinara. Tako ako sagledamo sve mere, ukupan budžet je 19 miliona dinara i ako dodamo ona sredstva za koje se nadamo da će nam odobriti republički budžet, odnosno Nacionalna služba za zapošljavanje od 2,5 miliona dinara, imat ćemo praktično za zapošljavanje 21,5 miliona dinara. Zahvaljujući svim ovim merama, angažovat ćemo tu negde oko 200 lica. Poštovani gledoci, čuli ste, posebno se odnosi na one koji su bez posla, budite hrabri, Nenade, samo za kraj da kažem gde mogu da se dobiju dodatne informacije, pretpostavljam kod vas u kancelariji, možda u uslužnom centru, gde oni koji žele da saznaju više detalja mogu da se informišu. Što se tiče programa stručne prakse i javnih radova i subvencije za samozapošljavanje, prava adresa je Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, Nacionalna služba za zapošljavanje, što se tiče ovih obuka za deficitarna zanimanja, stoji na usluzi Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj i ugovorna privredna komora, okružna privredna komora Pirot. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Upravni odbor Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj na godišnjoj konferenciji je održan i danas u Beogradu, dodelio je priznanje Reformator godine. Priznanje je dobio direktor Republičkog geodetskog zavoda Borko Drašković za uspešnu reformu upisa prava u katastar i uspostavljanje elektronske jednošalterske procedure.
U saopštenju NALED-a navodi se da su na konferenciji predstavljene i nove preporuke za pojednostavljenje birokratskih procedura u publikaciji pod nazivom Siva knjiga 11. Publikacija sadrži 100 preporuka za unapređenje administrativnih procedura i uslova za poslovanje. Kako se dalje navodi u saopštenju NALED-a, predsjednica vlade Ana Brnabić istakla je da publikacija ne ukazuje samo na probleme, već nudi konkretna rešenja zasnovana na praktičnim iskustvima privrede u susretu sa birokratijom. Na konferenciji su učestvovali ministri Zorana Mihajlović, Branislav Nedimović i Branko Ružić, šef delegacije Evropske unije Sam Fabrici i šef misije Međunarodnog monetarnog fonda James Roof. Konferenciji je prisustvovao i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, član upravnog odbora NALED-a. Na skupu su pored nagrada pojedincima u javnoj upravi koji su doprineli realizaciji reformi i unapređenju uslova poslovanja u prošloj godini, dodeljene i nagrade za kvalitetno izveštavanje o ekonomskim reformama u 2018. godini. Ovu nagradu dobio je i urednik portala Plus Online iz Pirota Nenad Paunović. Kao što smo rekli, broj obolelih od gripa i dalje raste na teritoriji Pirotskog okruga. U Zavodu za javno zdravlje kažu da je laboratorijski potvrđeno 9 slučajeva gripa, od kojih je virus gripa podtipa H1 izolovan kod 6 obolelih i virus gripa H3 kod 3 obolele osobe. Epidemija gripa na teritoriji Pirotskog okruga prijavljena je krajem januara i Zavoda apeluju da se pojačaju mere prevencije u cilju kontrole širenja ovog virusa. Svetski dan borbe protiv raka obeležava se 4. februara. Tim povodom Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot u ponedeljak organizuje nekoliko aktivnosti. Mi takođe svake godine obeležavamo nizom aktivnosti, takođe izložbama, kreativnim radionicama i imat ćemo akciju, to je u ponedeljak, baš 4. od 11 do 13 časova sa svim ovim aktivnostima i merenje glikemije i šećera i holesterola, znači promocija jednog zdravog stila života. U toku je proces zaštite geografskog porekla pirotske peglane kobasice. Pre nekoliko godina oznaka geografskog porekla zaštićen je pirotske kačkavalje od kravljeg mleka. Jedini ovlašćeni korisnik ove oznake je mlekarska škola u kojoj se obrazuju prehrambeni tehničari, mesari, pekari, mlekari i operateri u prehrambenoj tehnologiji. Direktna primjena teorije u praksi u Pirotskoj mlekarskoj školi. U ovoj ustanovi dualno obrazovanje koje je tek zaživljavo u Srbiji može se reći i nije novina. Dualno obrazovanje i jeste budućnost funkcionisanja srednjih stručnih škola u našoj zemlji. Mi smo kroz posetu ministra pre 2 godine dobili najviše ocene da smo škola koja već sama po sebi funkcioniše u tom dualnom obrazovanju. Razlog za to je postojanje naše mlekarske radionice kao i naše male pekarske radionice gde đaci od 1. razreda ulaze u proizvodni pogon, njihove ruke vežbaju praviti proizvode i učestvuju direktno u proizvodnji samih tih proizvoda. I samim tim mi smo ove godine to i obogatili potpisivanjem ugovora sa raznim mlekarama. Trenutno ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji gde će mlekare stipendirati naše đake iz svojih krajeva, a mi ćemo takođe stipendirati u 1. razredu kroz stanovanje u domu, obezbeđivanje HTZ opreme, udžbenika do kraja školovanja i još puno toga. Prvi učenici stipendisti su već u školskim klupama i radionicama. Ova škola je jedini ovlašćeni korisnik oznake geografskog porekla pirotskog kačkavalja od kravljeg mleka. Naša mlekarska radionica funkcioniše samostalno, upošljava preko 20 radnika i da kažem, mi smo uspeli da pre par godina zaštitimo geografsko poreklo pirotskog kačkavalja od kravljeg mleka. Koliko je to pomoglo, govori podatak da se za naš proizvod interesuju ne samo iz Evropske unije, već tu su i iz Rusije, i Saudijske Arabije, sa svih kontinenta. Nažalost, mi trenutno nemamo izvoznu dozvolu, a i nemamo kapacitet za to. Ali napominjem, kad se vraćamo, mi smo ipak obrazovno-vaspitna ustanova, a taj drugi ekonomski deo želimo da prepustimo drugima da se bave. A mi ćemo stvoriti kvalitetne kadrove koji će nositi onaj naš ponos, onu našu tradiciju koju smo vekovima ljubomorno čuvali. Đorđević ističe da u promociji pirotskih brendova i tekako pomažu i gastronomske manifestacije koje se organizuju u Pirotu.
Još uvek smo u oblasti obrazovanja. Danas je tim za prevenciju Pirotske ekonomske škole prisustvovao seminaru usavršavanja u cilju pružanja podrške i adekvatnog pristupa u radu sa učenicima. Ekonomska škola jedna je od osam koje su uključene u okviru projekta ka sprečavanju dečijih brakova u Srbiji, koji finansira i realizuje UNICEF. Stručni kadar ekonomske škole u Pirotu održao je seminar usavršavanja u okviru projekta ka sprečavanju dečijih brakova u Srbiji koji finansira UNICEF. Tema današnjeg seminara je socijalno neprihvaćeno dete, način identifikacije, uzroci i posljedice. Iz kvalitetnog, adekvatnog odnosa koji podrazumeva poverenje, koji podrazumeva osjećaj sigurnosti učenika, sve dalje krećemo. Vrlo dobro profesori uoče koja su to deca kojima je potrebna dodatna podrška. Da li su to deca koja negde sede sa strane, izoluju se, imaju poteškoće da govore pred grupom, ili su to pak deca koja ispoljavaju nekakvo neprilagođeno ponašanje, neko ponašanje koje prosto nije, kako mi to kažemo, prosocijalno, nego negde iskaču, hajde da tako kažemo. U okviru projekta formiran je tim za prevenciju od 10 nastavnika i direktora ove škole. Do sada su realizovane brojne aktivnosti prilagođene ponašanju, sposobnostima i socijalno-ekonomskom položaju učenika kojima je podrška potrebna. U okviru ovog projekta krenule su da se rade i dodatne i dopunske nastave po novom konceptu radionice, da deca budu prihvaćena u školi, da deca shvate suštinu i značaj školovanja. Izrađeni su flajeri za nastavnike i za učenike, rađene su i panoi. Sredstva su donirane, je li tako, za neke učenike, donirane su knjige, prevoz učenika. Jednostavno gledamo da sve škola učini da deca budu i prihvaćene i da se lepo osjećaju u ovoj školi. U prethodnom periodu tim ove škole, prepoznate i uključene u projekat od strane UNICEF-a, prošao je adekvatnu obuku po sistemu za ranu identifikaciju i sprečavanje učenika od osipa. Škola će dobiti donaciju u vrednosti 193.000 dinara. Sredstva se troše u skladu sa akcijnim planom koji smo mi napravili. Deo toga je i ovaj seminar koji danas imamo. Znači, deo novca se potrošiti za taj seminar. Također tog novca se pruža pomoć jednom detetu koje smo i prepoznali, kome treba pomoć. Kupuje se neki kancelarijski materijal za školu. Imamo jedan organizovani put na stručni seminar gde vodimo učenike, članove tog tima. Projekat traje 6 meseci. Realizuje ga i finansira UNICEF uz podršku Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Partner na projektu je Centar za obrazovne politike koji prati aktivnosti Ekonomske škole Pirot. Danas je počeo raspust za učenike osnovnih i srednjih škola, a raspust je počeo i za decu koje pohađaju pripremni predškolski program. Četvoročasovni i skraćeni boravak u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj. On je počeo danas i trajeće do 14. februara, obaveštavaju iz vrtića. Celodnevni boravak dece je po redovnom rasporedu od 1. do 14. februara u vrtićima Lane, Bambi, Zmaj, Neven, Crvenkapa i Prvomajski cvet. Večeras je na Omladinskom stadionu otvorena Božićna škola 2019. Promoter ove Božićne škole je predsednik Vaterpolo Saveza Srbije Viktor Jelenić. Pored njega prisutnima su se obratili i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i direktor sportskog centra Nenad Đorđević. U pratećem programu učestvovali su klizači iz Beograda i haos animatori. Ujedno su proglašeni i najbolji u pirotskom sportu za 2018. godinu. A od sutra već pirotski mališani mogu da pohađaju nekoliko od 67 besplatnih programa. S tim opširni izveštaj o samom otvaranju vidjet ćete u našim sutrašnjim informativnom programu i u emisiji Sportsko srce u ponedjeljak 4. februara. A đacima, kao što smo pomenuli, počeo je raspust. Eto, preporučujemo jedan aktivan raspust. Oni su već navikli, s obzirom da je reč o manifestaciji, odnosno o
organizaciji Božićne škole tokom svakog zimskog raspusta unazad eto 13 godina, tako da deca mogu da izaberu program prema svojim željama i sklonostima i bilo da su sportski ili vansportski, već onako kako im odgovara. Nikolina Stojsavljević-Colić iz Tigar Tajersa i Miloš Jovanović iz Tigra AD najbolji su radnici sportisti za 2018. godinu, a najbolji pojedinci i ekipe proglašeni su na svečanosti koja je sinoć održana u sali Veća Saveza samostalnih sindikata Srbije. Iako interesovanje nije kao krajem prošlog veka, u Pirotu su radničke sportske igre i dalje značajno sportsko takmičenje sa zavidnom tradicijom. U 2018. godini održan je 58. ciklus. Sinoć su na svečanosti u sali Veća Saveza samostalnih sindikata Srbije proglašeni najbolji pojedinci ekipe u 2018. Uveren sam da kroz sportska nadmetanja i druženja za trenutak ostavljate probleme po strani i posvećujete se rekreaciji i sportskim aktivnostima. Brojni problemi koji nas prate zadnjih godina nisu bili prepreka da i na prošlogodišnjim 58. radničkim sportskim igrama učestvuju 86 ekipa iz 11 preduzeća i ustanova sa preko 500 takmičara i takmičarki. Peharima, medaljama i diplomama nagrađeni su najuspešnije ekipe i pojedinci u svih 10 disciplina koje su održane. Pojedinačno, najbolji među najboljim u 2018. su Miloš Jovanović iz Tigra AD i Nikolina Stojsavljević-Colić iz Tigar Tajersa. Znači mi dosta, čisto da sam aktivna i zbog mene, kad mogu, tad idem na treninge, kad ne mogu, zbog obaveza naravno, imam i ćerkicu, tako da kad postignem, takmičila sam se u odbojci, odbojka na pesku, malo košarka i tako. Nije vam prvi put da osvojite ovu nagradu? Ne, nije, i prošle godine isto bila za najbolju odbojkašicu je bila, a sad i za najbolju odbojkašicu i za najbolju sportistkinju. Pretpostavljam da je tu važna i podrška ekipe, posebno u tim ekipnim sportovima. Jeste, naravno da, sve devojke su super, sve što treniramo super, imamo i rekreacije. Dugogodišnji se takmičim u malom futbalu i pikado, takmičim se i u odbojci i rukomet dok nije bio ukinut. Koliko vam znači je to i ova nagrada i to da budete aktivni, radite u Tigru, mnogo obaveza, ali eto stižete i ovo. Nagrada kao nagrada znači puno. To pre svega se zahvalio svojim kolegama, bez njih to ne bi moglo da se ostvari. Obaveze stižemo. Imam sa razumevanje sa kolegama i sa rukovodstvom sve. Super. Pretpostavljam da je ovo podstrek za dalji rad, da nastavljate dalje. Za dalji rad, naravno. I podstrek za ostale mlađe kolege da i oni da se izbore za to priznanje. U ekipnoj konkurenciji kod dama najbolje je bila ekipa Tigra AD, ispred Tigar Tajersa i policijske uprave Pirot. Kod muškaraca prvo mesto pripalo ekipi Tigar Tajersa, ispred Tigra AD i policijske uprave Pirot. Sveukupni pobednik 58. radničkih sportskih igara je ekipa Tigar Tajersa. Eto, videli smo ko su bili najbolji sportisti, radnici i ekipe i sledi još nekoliko informacija iz sporta. U 16. kolu druge lige košarkaški klub Pirot sutra dočekuje ekipu Rtnja iz Boljevca. Naši košarkaši pokušat će da se revanširaju gostima za poraz u prvom delu prvenstva. Utakmica u hali K počinje u 19:30. Omladinski rukometni klub Pirot u nedelju 3. februara počinje pripremne za prolećni deo prvenstva Prve lige Istok. Prozivku igrača obaviće trener Dragan Stanković. Klub je već angažao tri pojačanja, Lazara Alimpijevića iz Beograda, Milana Ristića iz Obilića iz Beograda i Nenada Stanojića iz Aleksinca. Vratilo se i nekoliko bivših igrača iz Pirota na čelu sa Dušanom Aleksićem. Prozivka igrača je u nedelju u hali K u 11:00. Pirotski radnički angažovao je još dva pojačanja. Posle Aleksandra Stankovića, koji je došao iz Vlasine, za Bele su potpisali i Milovan Ilić iz Slobode iz Užica i Đorđe Veličković iz Dubočice iz Leskovca. Dobra vest za sve navijače radničkoj je da napadač Uroš Tomović ne odlazi u inostranstvo, već karijeru nastavlja u našem klubu. Ženski fudbalski klub Jedinstvo iz Pirota u subotu 2. februara počinje pripreme za prolećni deo prvenstva. Naše fudbalerke su vice šampionke jesenjeg dela prvenstva i u razvojnoj ligi Jug i u drugoj ligi Jug za seniorke.
Trener Miladin Miladinović prozivku igračica zakazao je za 11 časova u prostorijama kluba. Eto, ostaje još da vas podsjetimo da monodrama Šta me snađe, koju igra Anđelka Prpić, bit će u Pirotu 5. februara. Komad je rađen po tekstu Nebojše Romčevića u režiji Branka Đurića Đure. Predstava počinje u 20 časova u dvorani Kluba Vojske, a karte po ceni od 700 dinara možete kupiti u DK klubu svakog radnog dana od 8 do 15 časova. Također vas podsjećamo da je večeras otvorena Božićna škola 2019. Ove godine 67 programa, što sportskih, što van sportskih, tako da verujemo da će svako dete već prema svom interesovanju naći onoliko programa koliko mu odgovara i vremenski i po sklonostima da prati. Toliko za ovo izdanje Hronike od ekipe regionalne televizije Pirot. Hvala na pažnji i prijatno.